Lijep pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sport 7. Mi ćemo krenuti sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine, koja dvije preostale utakmice kvalifikacija za odlazak na Euro 2020. godine igra ove sedmice. Prvo ćemo biti domaćini selekciji Italije, a onda idemo u goste selekciji Lihtenštajna. U trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici danas je počelo okupljanje fudbalske A reprezentacije Bosne i Hercegovine za posljednje dvije utakmice kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će izabranici Roberta Prosinečkog odigrati sa Italijom i Lihtenštajnom. S obzirom da je naša selekcija izgubila šanse da se kroz kvalifikacije plasira na prvenstvo Europe, ovi susret će poslužiti prije svega kao priprema za baraž. Utakmica sa Italijom igra se 15. novembra u Zenici od 20:45. Do tog meča planirano je da reprezentacija Bosne i Hercegovine odradi 4 treninga, 3 u trening kampu i zvanični dan prije utakmice na stadionu Bilno Polje. Nakon te utakmice reprezentativci će u trening kampu odraditi još jedan trening, a za nedjelju je planiran put za Vaduz, gdje će u ponedjeljak 18. novembra u 20:45 odigrati posljednji susret kvalifikacija protiv domaćeg Lihtenštajna. A mi se vraćamo na domaće terene, Premier Liga Bosne i Hercegovine, igrano 16. kolo, evo rezultata i trenutne tabele. Sloboda Željezničar 0-4, Zrinski Tuzla City 4-0, Radnik Sarajevo 1-1, Čelik Zvijezda 0-9, 2:1, Mladost Doboj kod Kaknja Borac 1-1 i Široki Brijeg Velež 1:0. Kada je u pitanju tabela, dva sarajevska tima vode premier ligaški Karavan, prvi je Željezničar, a drugo Sarajevo sa po 32 boda. Treći Borac sakupio je 28, četvrta Tuzla City ima 27. Po 26 bodova imaju peti Zrinski, šesti Radnik, sedmi je sada Široki Brijeg sa 21 osvojenim bodom. Osmi Velež i deveti Čelik sakupili su po 19, a deseta Sloboda 15 bodova. 11. je Mladost Doboj kod Kaknja sa 13, dok je posljednja Zvijezda 0-9 sa 6 osvojenih bodova. A mi ćemo pogledati izvještaj sa utakmice Sloboda Željezničar 0-4. U okviru 16. kola Premier lige Bosne i Hercegovine Željezničari na tušu savladao Slobodu rezultatom 0:4. Gosti su u 15. minuti stigli do vodstva posle ubačaja iz kornera, odbrana domaćih nije dobro reagovala, a njihovu zbunjenost iskoristio Smanković i petom pogodio za 0:1. U 25. minuti Štilić iz slobodnog udarca pogađa prečku. Samo minutu kasnije šansa za drugi gol. Prvo je Lakić odbranio udarac Ramovića, da bi zatim Jusić na gol linije zaustavio šut Krpića. U 30. minuti pokušaj Livančića je otišao pored stative, a do kraja prvog dijela nije bilo većih prilika, pa se na odmor otišlo sa prednošću gostiju. Početak drugog poluvremena donio je jedan od najljepših golova u dosadašnjem dijelu sezone. Štilić se u 51. minuti poigrao sa odbranom Slobode i na fantastičan način lobovao Lakića za 0:2. Sve dileme oko pobjednika riješeno su u 79. minuti susreta. Igrač utakmice Štilić je proigrao Krpića koji sam izlazi pred Lakića i rutinski pogađa za 0:3. Konačan rezultat u 90. minuti postavio je Zajmović kojim je asistirao debitant Subašić. Prelazimo na prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine, igrano 14. kolo, evo rezultata i tabele. Igman Meta Lege 1-1, Travnik Budućnost 3:1, Oraš je Olimpik 1-1, Goražde Jedinstvo 3-1, Rudar Gošk 3-4, Slaven Tošk 0-3, Radnik Bratstvo 3:0 i Čapljina Zvijezda 1:2. Kada je u pitanju tabela, prvi Olimpik sa 31 bodom, drugo Goražde sakupilo je 27, a treći Tošk 25. Na četvrtom je Gošk sa 24 boda. Po 23 imaju peta Čapljina, šesti Travnik i sedmi Igman. Osmi Rudar ima 22 boda, a deveta Zvijezda 18. Na desetom mjestu je Meta Lege iz Jajca sa 17, dok 11. Oraše ima 16 bodova. Po 14 su sakupili 12. Budućnost, 13. Bratstvo i 14. Jedinstvo. 15. Slaven ima 13, koliko i 16. plasirani Radnik. A mi ćemo pogledati kratak izvještaj sa utakmice koja je igrana u Živinicama, Slaven Tošk 0:3. Nogometaši Slavena doživjeli su deveti poraz u ovoj sezoni. Bodove za Živinica odnijela ekipa Toška koja je slavila sa objedljivih 3:0. Gosti iz Tešnja poveli su 35. minuti preko Zdarevića. U drugom poluvremenu gosti su potvrdili pobjedu. Šabić u 74. minuti povisio na 2:0, da bi 5 minuta poslije Poturalić postavio konačnih 0:3. Toški ovim triumfom zadržao treću poziciju na prvoligaškoj tabeli, dok je Slaven na predposljednjem mjestu sa 13 bodova. U narednom kolu Slaven ide u goste Bratstvu u Gračanicu, dok će Tošk dočekati Travnik.
Prelazimo na drugu ligu Federacije Bosne i Hercegovine, grupa Sjever, također igrano 14. kolo. Mladost Gradina ih 1-3, Sloga Čelić 9-1, Radnički Lokomotiva 4-0, Orahovica 74. Mramor 4-1, Seona Odžak 102. 6-1, Bosna Mijenica Prilog 1-0, Dinamo Donja Mahala Svatovac 4-0 i Prokosović i Bosna Kalesija 2:1. Kada je pitanje tabela, prva je Seona sa 37 bodova, druga Gradina ima 32, treći su Prokosović sa 26, a četvrta Bosna Mijenica 25 bodova, peti je Dinamo Donja Mahala sa 22, dok po 20 imaju šesta Bosna Kalesija, sedmi Odžak i osmi Svatovac. Po 19 bodova su sakupili deveta Mladost Malešići i deseta Lokomotiva. 11. Orahovica 74. i 12. Mramor imaju po 18. Po 16 su sakupili 13. Radnički i 14. Prilog. 15. Sloga ima 13, a posljednji je Čelić koji nema niti jednog osvojenog boda. Nakon toga prelazimo na prvu ligu Tuzlanskog kantona, tamo također 14. kolo, evo rezultata. Ingram, Gornji Rahić 1-6, Mladost Gornje Živinice, Mladost Brjesnica 4-3, Pribava Vražići 2:1, Omazići 1937, Polet 5-2, Dobo Istok Rijeka 2-0, Trešnjevka Jedinstvo 4-1, Drsk Devetak, Mladovski Kači 3-1, Omladina 68, Mijonica Žezničar 5:0. Kada je pitanje tabela, prvi je Gornji Rahić sa 34, a drugi Dobo Istok ima 31. Po 28 su sakupili treća Rijeka i četvrta Mladost Gornje Živinice. Peta Trešnjevka ima 27, a šesti Mladovski Kači 24 boda. Sedmi Vražić imaju 22, a osma Mladost iz Brjesnice 19. Po 18 imaju deveti Omladinac 68, Mijonica i deseta Polet Palanka. 11. Jedinstvo Lukavica sa 17, dok po 15 imaju 12. Igram i 13. Pribova. Po 13 bodova imaju 14. Omazić 1937 i 15. Drsk Devetak. Posljednji je Žežničar iz Dobošnice sa samo jednim osvojenim bodom. A mi prelazimo na futsal, tamo je odigrano 5. kolo evo rezultata. Kaskada Tango 7:4, Mostar Brotnjo 3-3, Centar Sloga 8-7, Salines Seljak 10:1, Beli Anđeo Zinski 8-2. Kada je u pitanju tabela, Salines i Mostar Stari Grad imaju po 13 bodova. Treći Centar ima 12, a četvrti Brotnjo 10. Peta Sloga sakupila je 7, a šesta Kaskada iz Gračanice 5 bodova. Sedmi je Beli Anđeo sa 4, dok po 3 boda imaju 8. Tango i 9. Seljak. Na 10. mjestu ekipa Zinskog sa samo jednim osvojenim bodom. A mi ćemo sada pogledati u nastavku izvještaj naše kolege Fahrudina Kurtovića iz Gračanice, Kaskada Tango 7-4. U petom kolu premijer futsal lige Bosne i Hercegovine Kaskada je u Gračanici pobjedila ekipu Tanga iz istočnog Sarajeva i zabilježila prvu pobjedu u ovoj prvenstvenoj sezoni. Kaskada dobro otvara utakmicu i već u trećoj minuti vodi sa 1:0. Gol je postigao Đindić. U sedmoj minuti 2:0 za Kaskadu, ponovno gol postiže Đindić. U 12. minuti na 2:1 smanjuje Minić. U 17. minuti Kaskada preko Demirovića povećava na 3:1. U samom finišu prvog poluvremena Kaskada pravi šesti faul, a iz kaznenog udarca Ivičević postavlja rezultat prvog poluvremena 3:2. U drugom poluvremenu ponovno dobra igra, naročito Kaskade. U 25. i 27. minuti Avdo Huskanović povećava vojstvo Kaskade na 5:2. Delibegović smanjuje na 5:3, ponovno Kaskada povećava na 6:3. Gosti preko Bilića postižu svoj četvrti pogodak, a Isanović u 39. minuti postavlja konačnih 7:4 za Kaskadu. Sada prelazimo na regionalnu košarku gdje su predstavnici sa našeg kantona imali polovičan uspjeh. Košarkaši Slobode ostvarili su svoju drugu pobjedu u okviru oba dva lige. Tuzlaci su u Majdanu u 6. kolu u bosansko-hercegovačkom derbiju nakon produžetka savladali Široki sa 88-86. Izabranici trenera Josipa Panđe do triumfa su došli zahvaljujući odličnoj igri u posljednjoj četvrtini. U prva tri perioda gosti su bili konstantno u vodstvu, a najveću prednost su imali upravo poslije 30 minuta igre kada su vodili 68-60. Sloboda je sjajno otvorila posljednjih 10 minuta i serijom od 11:0 preokrenula rezultat da bi u 38
58. minuti imala vodstvo 78-73. Ipak Široki se nije predao pa je uspio izboriti produžetak. Na kraju perioda bilo je 79-79. U dodatnih 5 minuta više koncentracije i snage imali su igrači domaćeg tima koji su na kraju zasluženo došli do pobjede 88-86. U drugoj pobjedi u regionalnom takmičenju Slobodu su predvodili Janjić sa 23, Gegić sa 15, te Čampara sa 12 postignuti poena. U timu Široko, koji je doživio drugi poraz u oba dva ligi, Batinić je postigao 26, a Kraljević 24 poena. Košarkašica Rudnika Mrkovlja Banović je ostvarila su drugu pobjedu u ABA ligi. U šestom kolu Banovićanke su na svom terenu savladale ekipu Trešnjevke iz Zagreba rezultatom 75-74. U krajnje neizvjesnoj utakmici u kojoj su se ekipe smjenjivale u vojstvu, ključ pobjede domaće ekipe bila i dobra odbrana tokom većeg dijela susreta. Ušli smo sa takozvanom odbranom ispod na blokadi i to nam se osvetlo, izgubili smo neku agresivnost. Kasnije smo to povratili, se odigrali dobro drugu četvrtinu, treću onako, četvrtu kontrolisali koliko je to moglo, izgubili smo sad tu na kraju dve lopte, međutim mislim da iako smo sretno dobili, nismo nezasluženo. Gošće iz Zagreba bolje su otvorilo utakmicu, već nakon prve četvrtine imali su prednost od 9-1, a na kraju su i propustili napad za pobjedu. Mislim da smo igrali dobro, da smo u krajnjem slučaju zabavili publiku, da je bila dobra utakmica, nažalost je to otišlo na stranu protivnika, ali bio sam svjestan da ipak ne možemo igrati onako dobro kao što smo otvorili utakmicu, nerealno dobro je bilo. Ali evo, čestitam svojim igračicama, napravili, mislim da su igrali jako dobru utakmicu, da dali su sve od sebe i nadam se pobjedi u Zagrebu. Najefikasnija košarkašica u redovima domaće ekipe bila je Nikolina Deli sa 19, a u gostujućoj je Anđela Katavić sa 18 poena. Takmičenje u ABA ligi nastavlja se 27. novembra, a ženski košarkaški klub Rudnici Mrkoulja Banović gostuje kod ekipe Orlova iz Banja Luke. Prelazimo na košarkašku ligu za prvaka Bosne i Hercegovine. Tamo je odigrano peto kolo, evo rezultata i trenutne tabele. Mladost Široki 55-73, Promo Kakanj 79-75, Vogošća Zrinski 69-89, Leotar Čapljena 84-78, Spars Sloboda 78-70 i Igokea Bratunac 69-67. Kada je u pitanju tabela, prva je Igokea sa 9 osvojenih bodova, drugi Široki, treća Sloboda, četvrti Spars i peti Kakanj, šesti Leotar i sedmi Promo sakupili su po 8 bodova. Osma Čapljena, deveti Zrinski, deseti Bratunac i 11. Mladost imaju po 7, dok je posljednja 12. Vogošća sa 5 osvojenih bodova. Prelazimo na žensku košarkašku ligu, tamo je igrano četvrto kolo evo rezultata. Jedinstvo Genex, Rudar Sport 86-40, Brčanka Konjic 74-54, Mladi Krajišnik Sloboda 102-28, Leotar Playoff 84-78, Čelik Igman 85-33 i Rudnici Mrkog Uglja Banovići Orlovi 172. Kada je u pitanju tabela, Rudnici Mrkog Uglja Banovići su prvi sa 9, drugi Playoff Ultra i treći Orlovi imaju po 7. Po 6 bodova su sakupili četvrti Konjic, peti Leotar, šesta Brčanka, sedmi Čelik, osmo jedinstvo Genex. Na devetom je Mladi Krajišnik sa 5 osvojenih bodova, koliko ima i 10 plasirani Rudar i 11 Igman. Posljedna 12. je Sloboda sa 4 osvojena boda. A mi ćemo u nastavku pogledati izvještaje sa utakmice Rudnici Mrkog Uglja Banovići Orlovi te jedinstvo Genex Rudar Sport 86-40. Derbi četvrtog kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine između Ermu Banovića i Orlova iz Banja Luke sasvim zasluženo pripao je domaćoj ekipi koja je slavila pobjedu rezultatom 100-72. Banovićanke su od samog početka pokazale da su trenutno kvalitetnija ekipa. Prvo poluvrijeme vodile su sa 12 da bi to na kraju završilo sa velikih 28 poena razlike. Ja bih čestitao svojim igračicama na dobro odigranoj utakmici. Pokazali smo s papira, prenijeli na teren da smo i favoriti. Mislim da je publika uživala, imali smo lijepi potez za večeras. Čestitam gostujućoj ekipi na borbenoj i fair utakmici. Mi smo odigrali u četvrtak u Podgorci, pa u subotu igrali s jedinstvom, pa u srijedu igrali tešku utakmicu sa Trešnjevkom. I večeras je ovo za nas teška utakmica, nosi epitet derbija. Htjeli smo da to bude sa što većim razlikom, da smo mirni u nastavku, kako ne znam, bude
nekih i problema oko povreda i tako dalje u drugom dijelu prvenstva, da imamo jedan komfor, tako da možemo se posvetiti sad Jadranskoj ligi. Mi smo dosta jačih grešaka napravili i to nas je koštalo ovog rezultata koji je bio na kraju. I mislim da treba da poradimo na nekim stvarima i u narednom periodu mi ćemo to i da uradimo, jer ovo stvarno ne možemo da dozvolimo da se desi ovako. Najefikasnije košarkašice u ekipi Banovića bila su Dženita Ikanovica 23 i Nikolina Delica 21 poenom, a kod gošći Jelena Nikpaljević sa 25 poena. Za košarkašice sada slijedi reprezentativna pauza, a prvenstvo se nastavlja 23. novembra. Jedinstvo Genex je u Majdanu savladalo ekipu Ruda Sporta iz Ugljevika rezultatom 86-40 po četvrtinama, 23-9, 28, 26, 16 i 17-11. Meč je protekao u potpunoj dominaciji igračica trenera Mize Oštrakovića, koji su ubjedljivo dobile sve četvrtine, a 11 njihovih igračica upisalo se u strelce. Tuzlanke su od samog početka nametnule žestok tempo igre i odigrale najbolju utakmicu u dosadašnjem toku prvenstva, nanijevši ekipi iz Ugljevika Vika treći poraz. Domaće igračice do pobjede su predvodile Žaklina Milošević sa 27 poena, Naidaru Ščukli sa 19, Elma Feokić sa 12. U ekipi Rudar Sporta dvocifren učinak imala je jedino Jelena Stošić, koja je ubacila 24 poena. A mi prolazimo na rukomet. Odigrano je 8. kolo u okviru premijer lige. Pogledajmo rezultate i tabelu. Sloboda, Sloga Gornji, Vakuf Uskoplje 31-24. Vogošća, Konjuh 26-22. Slavija, Izviđač 16-16. Leotar, Drina 34-30. Bosna, Goražde 44-34. Borac, Gračanica 21-25. Lokomotiva, Magla je 39-30. I Iskra, Sloga, Doboj 33-33. Kada je pitanje tabela, dakle, premijer ligašku tabelu predvode Gračanica i Borac, koji imaju po 18 bodova. Treća je Bosna sa 17, dok po 14 imaju četvrta Slavija, peti Izviđač i šesta Lokomotiva. Na sedmom mjestu je ekipa Slobode sa 12 osvojenih bodova, koliko ima i osmoplasirani Leotar. Po 11 su sakupili, deveta Sloga Gornji Vakuf Uskoplje, deseta Doboj Sloga, 11 Iskra, a 12 Vogošća ima 10. Po 7 bodova imaju 13 Konjuh i 14 Magle, 15 Goražde sakupilo je 6, dok je posljednja Zvornička Drina, koja nema niti jednog osvojenog boda. A mi ćemo u nastavku pogledati izvještaj sa utakmice Sloboda Sloga Gornji Vakuf Uskoplje. Rukometaši Slobode u 8. kolu premijer lige Bosne i Hercegovine pobjedili su Majdanu Slogu iz Gornjeg Vakufa Uskoplja sa 31-24. Gosti su parirali samo u prvih desetak minuta do rezultata 5-5, a nakon toga domaći su ubacili u brzinu više. Veoma brzo su stigli do 6 golova viška 14-8, a na odmor se otišlo kod rezultata 18-11. I u nastavku je Sloboda dominirala, najveću prednost imala u 39. minuti kod rezultata 23-14. Na kraju su domaći slavili četvrtu pobjedu u sezoni sa 31-24. U ekipi trenera Nedžada Mašića najefikasniji su bile Emir Suhonić sa 7, Arnad Hamzić sa 6, te Davor Kadić sa 5 golova. U redovima Sloge Ajdin Demirović je postigao 7, a Goran Biljaka 6 golova. U narednom kolu Sloboda igra kantonalni derbi sa Konjuhom u Živincama, dok će Sloga u svojoj dvorani ugostiti Slaviju. Nastavljamo sa rukometom, pitanje premijer liga ženske, dakle rukometne lige, 7. kolo, Zrinski Kriva 19-33, Goražde Jedinstvo Tuzla 39-30, Hadžić i Borac 24-22, Katarina Izviđač 25-35, Dubica Katarina 22-27 i Grude Mira 44-26. Kada je pitanje tabela, prvi je Izviđač sa 21 bodom, druge Grude sakupili su 18, po 15 imaju treća Mira, četvrta Krivaja i peto Jedinstvo Brčko. Šesti Borac i sedmi Hadžići sakupili su po 12. Na osmom mjestu ekipa Goražda koja ima 9, dok po 3 imaju 9. Dubica i 10. Zrinski. 11. Katarina ima 2 osvojena boda, dok je posljednje 12. Jedinstvo Tuzla koje nema niti jedan osvojen bod. A mi prelazimo na odbojku, igrano je 8. kolo Eurorezultata u okviru muške premijer lige. Modrića Borac 1-3, Tempo Domaljevac 3-2, Radnik Bosna 0-3 i Maglić Kakanj 2:3. Kada je pitanje tabela, prvo Jedinstvo ima 29, a drugi Kakanj 78 ima 17 bodova. Po 13 su sakupili, treći Maglić i četvrti Domaljevac, peta Bosna
ima 12, a šesta Modrića 8. Sedmi Borac sakupio je 6, a osmi Tempo 2. Posljednji je Radnik na 9. sa jednim osnovnim bodom. Kada je pitanje ženska, odbojkaška premijer liga i tamo igrano 8. kolo euro rezultata. Sloboda Hidroelektrane na Drini 13:1, Inova Gacko 0:3, Maglić Smeć 1:3, Goražde Mostar 13:1 i Novi Grad Kula Gradačac 1:3. Kada je pitanje tabela, prvo je Goražde sa 22 boda, a drugo Gacko ima 21. Na trećem mjestu je ekipa Slobode sa 19. Četvrti Mostar sakupio je 15, a peti Hidroelektrane na Drini 12. Na šestom mjestu je ekipa Kula iz Zadarca sa 10, dok sedma Inova ima 8. Osmi Smeć ima 5, deveti Novi Grad 4, posljednji je Maglić sa 3 osvojena boda. A mi ćemo u nastavku pogledati izvještaj sa utakmice Sloboda Hidroelektrane na Drini. U susretu 8. kola premijer lige za odbojkašice u Tuzlanskom Mejdanu Sloboda je pobijedila ekipu Hidroelektrane na Drini iz Višegrada rezultatom 3:1. Po setovima 19:25, 25:22, 25:9 i 25:22. Gošće su odličnom igrom otvorile susret te dobile prvi set 25:19. Još bolji drugi set, ali vrlo sličan prvom, pripao je Tuzlankama. Nakon što su izjednačile rezultat u setovima, igračice trenera Armina Drviševića demonstrirale su u trećem punu snagu i dopustile su gošćama da osvoje svega 9 poena. U posljednjem su igračice iz Višegrada pokušale izjednačiti rezultat, ali im nije uspjelo, te je Sloboda pobjedom došla do 19 bodova i ostavila Hidroelektrane na Drini u minusu od 6, što je velika prednost u borbi za poziciju u play-off. Oko 200 gledalaca pružilo je odličnu podršku Slobodi, ali valja odati priznanje Višegrađankama na velikoj borbenosti do posljednjeg poena u ovom susretu. Idemo na vijesti iz karatea. Takmičari karate kluba Do iz Tuzle nastupili su na 3 turnira. Na 5. međunarodnom turniru Ploče Open u konkurenciji 600 karatista iz 4 države takmičari ovog tuzlanskog kluba osvojili su 6 medalja, od čega je 5 zlatnih i 1 bronzana. Na turniru Doboju osvojili su 3 medalje, 1 zlatnu, 1 srebrnu i 1 bronzanu, dok su u Sarajevu osvojili također 3 medalje, ali 2 zlatne i 1 bronzanu. A u Sarajevu je održan karate turnir pod nazivom Treći Mavaši kup, na kojem je nastupilo 750 takmičara iz Crne Gore, Srbije, Hrvatske i naše zemlje. Takmičari kluba borilačkih sportova Tuzla osvojili su 4 medalje, 1 zlatnu i srebrnu te 2 bronzane. Pored takmičenja u Sarajevu, karatisti Tuzle nastupili su na turniru Doboj Open, na kojem je učestvovalo 54 kluba iz naše zemlje. Osvojili su 5 medalja, 3 zlatne i 2 srebrne. Za najuspješniju takmičarku na turniru je proglašena Ana Zoletić. Na istom turniru nastupili su i takmičari karate kluba Sensei i Turija Lukavac, koji su osvojili 6 medalja, 3 zlatne, 2 srebrne i 1 bronzanu medalju. A protekle sedmice održana je tribina pod nazivom Budi inspiracija, a svoje iskustva mladima prenijeli su Amel Tuka, Amer Beganović i Irfan Fejzić. U organizaciji Džemata Kulturno-obrazovni centar Tušan Slatina održana je tribina pod nazivom Budi inspiracija, na kojoj su uz druženje mladima svoje iskustva iznijeli najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka, kapiten fudbalskog kluba Sloboda i mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine Amar Beganović, te golman Slobode Irfan Fejzić. Drago mi je da sam ja jedan od tih koji omladina vidi kao inspiraciju i kao vidi nekog, kako meni kažu, ta svjetla tačka u našoj zemlji. Ponosan sam zbog toga, ali to je velika odgovornost i na neki način i obaveza, to jest evo tipa ovog da se da omladina čuje ovako uživo iz mojih usta neke stvari široka je to tema inače koja ne može se možda u jedan čas ili dva sata složiti kao jedna tribina. To je široka tema koju se može stvarno puno pričati. Ova tema je da nekako ove naše mlade malo podstaknemo da vidi da nešto možemo napraviti u ovoj našoj Bosni i Hercegovini, i bilo bi iznimno drago kada bi nekom dao tu neku dodatnu motivaciju, tu neku inspiraciju, da ih ja podstaknem nekom pričom da i oni krenu, jer svi znamo kakav je život u Bosni i Hercegovini i da se samo rado može i sa mnogo želje i volje i truda se može napraviti nešto. Ovi sjajni sportisti su primjer da se u našoj zemlji mogu ispuniti snovi, u ovom slučaju sportski, i pored teških uslova za rad, oni su pored neospornog talenta svojom upornošću i voljom uspjeli već ostvariti značajne rezultate i nema sumnje da su već sada inspiracija i uzor mladim naraštajima.
Vijest iz Kuglanja, naime, juče je odigrano 9. kolo premijer lige Bosne i Hercegovine. Ekipa kuglaškog kluba Sloboda Tuzla ostvarila je prvu gostujuću pobjedu ove sezone u Kuglanju u Zeti protiv ekipe Željezničara rezultatom 5:3. Zrinski Bistrac Ljubače je kao domaćin savladao Zrinski iz Mostara rezultatom 5:3. A u subotu je održan 24. međunarodni plivački miting Samir Čirak Čiro u organizaciji plivačkog kluba Zmaj Alpam Tuzla. Miting se tradicionalno održava kao znak sjećanja na tragično poginulog člana plivačkog kluba Zmaj Alpam Samira Čiraka Čiru i sve mlade koji su 25. maja 1995. godine poginuli na Tuzlanskoj kapi. U bazenu hotela Tuzla održan je 24. međunarodni plivački miting Samir Čirak Čiro u organizaciji plivačkog kluba Zmaj Alpam Tuzla. Plivalo se u malom 25-metarskom bazenu sa 6 staza i elektronskim mjerenjem vremena. Na mitingu nastupilo 255 plivača iz 21 kluba, a predstavnika 4 zemlje – Mađarske, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Miting se i ove, kao i prošlih godina, nalazi u kalendaru Evropske plivačke federacije. Miting koji se tradicionalno održava kao znak sjećanja na tragično preminulog člana plivačkog kluba Zmaj Alpam Samira Čiraka Čiru i sve mlade koji su 25. maja 1995. godine poginuli na Tuzlanskoj kapi, već 24 godine predstavlja jedno od najjačih i najmasovnijih takmičenja ovog tipa u regionu. Također, miting je jedino plivačko takmičenje koje se održava na području Tuzlanskog kantona. Svake godine imamo teškoća, jeste teško, izdvajanja za sport su zaista mala, međutim, evo, borimo se i ovo je 24. put da organiziramo međunarodni plivački miting Memorial Samir Čirak Čiro. Ove godine 300 učesnika iz 21 kluba i svih zemalja regije, odazvali se svi naši tradicionalni gosti i prijatelji koji svake godine dolaze i zaista ove godine jedno vrlo, vrlo prestižno natjecanje sa dosta dobrih rezultata. Mi smo septembra kada starta plivačka sezona već odradili 5 nekih takmičenja koja su vrlo, vrlo dobro prošla i mi uvijek miting Čirak Samir Čiro koristimo kao neki naš presjek da vidimo gdje smo i kuda dalje treba da se usmjerimo. Mi očekujemo da na ovom takmičenju naši plivači naprave određene iskorake, to ćemo vidjeti naravno do kraja takmičenja. Ovo što nas čeka u narednom periodu jesu plivačka natjecanja u Užicu, u Sarajevu, u Banja Luci i naravno pred kraj godine imamo gostujući miting u Novom Sadu. Plivački klub Zmaj Alpam nastupio sa svojih 48 najboljih takmičara, 18 djevojčica i 30 dječaka koji su osvojili ukupno 57 medalja, 24 zlatne, 19 srebrnih i 14 bronzanih medalja te 8 pehara za pobjednike memorialne utrke 4, za najvrijednije rezultate također 4 i ekipni plasman zauzivši prvo mjesto u ukupnom plasmanu. Štafeta Zmajeva 8x50 metara delfin u sastavu Ema Jahić, Adnan Sarajlić, Anna Dračić, Emir Jusučić, Zarina Vrabac, Kenan Dračić, Asija Zolotić i Daniel Iličković osvojili su prvo mjesto. Pobjednici memorialne trke 100 metara delfin su Daniel Iličković, Zmaj Alpam Tuzla i Anastasija Nikolić, Rasina Kruševac, Kenan Dračić, Zmaj Alpam Tuzla i Mija Tanović, Sprint Tuzla, Đorđe Tadić, Olimp Banja Luka i Mija Vasić, Vojvodina Novi Sad, te Hamza Numanović, Sprint Tuzla i Leila Nea Tanović, također Sprint Tuzla. I to je bilo s ovom izdanjem emisije Sport 7. Hvala vam za pažnju. Vi ostanite uz Radio Televiziju Tuzlanskog kantona jer od 17 sati je naša emisija Dnevni magazin koju vodi moja kolegica Sabina Grčić. Hvala vam za pažnju.